Redovno pijem 8 čaša tečnosti dnevno. Preporučljivo je uneti u proseku 1,5 litar tečnosti dnevno. U slučaju povišene spoljne temperature, pojačanog znojenja i fizičke aktivnosti, neophodno je popiti i više. Najbolji izvori tečnosti su obična voda i čaj, kao i prirodni sokovi od voća i povrća, bez dodatog šećera, a tečnost unosimo i putem hrane.